Kada kažemo da je poslanik sa svem obavio umru, jesmo li pogriješili? Nismo. Kada kažemo da je poslanik sa svem obavio hadž, jesmo li pogriješili? Nismo. Pa bi tako mogli spojiti sve dokaze u kojima se spominje i temetua i ifrad zajedno sa hadisima koji govore o čemu? O Kenanu. Razumijete? Znači, nema stvarne kontradiktornosti. Nema stvarne kontradiktornosti. I druga stvar. Nije niko od ravija prenio, ko prenosi hadž poslanika, salosem, da je rekao Resulullah, salosaleme, obavljam ifrad ili obavljam temetua. Da kaže, ene mufrid ili ene mutemetija i slično tome. Da je rekao poslanik za sebe šta da? Da obavlja samo tu vrstu čega? Hadža. Jer kaže, ja ulazim u obrede hadža. Jel to isključuje da može biti umra s tim? Ne isključuje. Pa nemamo dokaza, nema hadisa u kome se kaže da je poslanik rekao da je mufrid ili da je šta? Mutemetija. Ostalo je još pitanje čega? Kirana. Zabilježi vam Nesaji u svome djelu Mučteba, u svome sunenu malom. Taj mali sunen njegov je u stvari uzet iz velikog sunena. Skratio ga imam Nesaji. Neki kažu da je to uradio Ibn Sunni, ali nije ispravno da je to djelo imama Nesaji, da je on to uradio, da je on skratio taj veliki sunen u mali sunen koga je nazvao El Mučteba. Sa vjerodostojnim lance pronoslaca bilježi tu da je Alija radijallahu talanhu, kada je došao iz Jemena, pita ga poslanik, kako si nijetio? Šta si nijetio? Pa kaže Alija, nijetio sam, kaže, ono što si ti nijetio. Ja ne znam, ali ja sam rekao, nijetim ono što je, obrede koje je poslanik sa zanijetio. To sve zaveže za jedno drugo pitanje. Nemamo sad vremena o njemu da pričamo. Uglavnom, kaže, nijetio sam ono što si ti zanijetio. Pa mu kaže, poslanik sa osaname, kaže, ja sam poveo, pazite, kaže, inni suktul hedje o karentu. Ja sam, kaže, poveo sa sobom kurban i obavljam kiran, karentu. Obavljam kiran. Obavljam kiran. Kaže, da sam mogao vratiti ono što je već bilo, kaže, ne bih poveo sa sobom, nego bih, kaže, ja bih, kaže, uradio onako kako ste vi uradili, da se oslobodili čega. Ihramski zabrana, znači obavili umru, ali sam ja, kaže, poveo kurban i obavljam kiran o karentu. Vjerodostojno, znači predanje, gdje poslanik kaže da je obavio šta? Nema ni jednog jasnijeg predanja u vezi s vrstom hađa koju je obavio poslanik od ovoga. Da je rekao, kad govorimo kiran ifrad i temetua, da je poslanik i gdje rekao sa osaname za sebe da je obavio ni ifrad ni temetua. Nego, a ovdje se spominje šta jasno? Kiran. Može li biti jasnije od ovoga? Ne može. Jasnije od ovoga ne može biti. On se obraća Ali. Kaže Alija, ja da nemam kurbana sa sobom, ja bi sad uradio kao što sam naredio mojima sahabima da urade. A to je da znači preinače hadž u šta? U umru. Znači da preinače, da kažemo ovako, bilo da si mufrid ili da si karin, da to preinače u šta? Za karin govorimo za one koji nemaju šta sa sobom? Kurban. Da to preinače u umru, da se oslobode ihramskih zabrana i da nakon toga, ali kaže, ja sam poveo kurban, pa to ne mogu raditi. Bog kurbana, zato što je sam. I kaže, ovo karentu, i ja sam u kiranu, obavljam kiranu.